pored dobro ustaljene prakse vlade da objedinjava zakone za raspravu, ovde danas imamo i jednu novatoriju, a to je objedinjavanje obrazloženja za neprihvatanje naših amandmana. Ali sad ja ću nešto o temi. Svi dosadašnji pokušaji reformi zajedno sa ovim današnjim predlogom zakona, mislim na izmene i dopune zakona od 2002. 3. 5. 10. 14. treba posmatrati kao početak jedne moguće ozbiljne temeljne reforme penzionog osiguranja. Treba doraditi kriterijume za obračun visine prevremene starosne penzije za osiguranike kojima se staž računa kao beneficirani radni staž ili sa uvećanim trajanjem. Da li mogu malo samo da... Većinu zakona vlada predlaže iz prisile, iz nužde, pod teretom nametnutog i moranja, bilo da se radi o rokovima ili standardima koje juri Evropska unija. Kada je u pitanju ovaj zakon, to jest predlog zakona, čini se da vlada to prvi put radi voljno. Zato što je mnogo penzionera koji čekaju da se na njih ne gleda samo restriktivno. Treće doba ne sme biti doba restrikcija svih vrsta, bilo da se radi biološkim, socijalnim, kulturnim i svim ostalima. Dobro je što ukidate ovaj prethodni neustavni zakon, ali ko će nadoknaditi teret četvorogodišnjeg bilansa penzione reforme koju su podneli isključivo oni kojima je to bilo stečeno pravo i koji su uredno plaćali sve doprinose. Ne treba ovo tretirati kao neku vrstu poklona penzionerima, već kao stečeno pravo koje im je bilo uskraćeno i sada se vraća. Isti uzeo, isti mora i da vrati. Hvala vam.